120 sekundi. Televizije Banat. Lek Remdesivir, koji se pokazao efikasnim u borbi protiv koronavirus, bit će od danas dostupan građanima Srbije, najavili su nadležni. Davaće se isključivo uz konzilijarnu odluku i u određenoj fazi bolesti. Kako je ranije najavljeno, lek će od danas biti u svim bolnicama u Srbiji u kojima se leče pacijenti sa koronavirusom. Remdesivir, inače veoma skup lek, skraćuje tok lečenja i ima manje nuspojava od drugih lekova koji su korišćeni u borbi protiv COVID-19. Gradski štab za vanredne situacije za teritoriju grada Vršca na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije u izmeni uredbe o merama za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 doneo je zaključak prema kojem se radno vreme ugostiteljskih objekata ograničava, tako da ti objekti i noćni klubovi neće raditi od 23 časa do 6 časova narednog dana. Grad Vršac obaveštava sve građane da ukoliko primete bilo kakvo kršenje ove odluke, kao i svako drugo nepridržavanje donetih mera za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 od strane kako pravnih, tako i fizičkih lica, to mogu prijaviti kabinetu gradonačelnice Vršca i u komandantu štaba za vanredne situacije za teritoriju grada Vršca na brojeve telefona 069 801 4969 i 069 801 4967. Do kraja ove nedelje Kulturni centar Vršac priprema bogat program. Utorak 13. oktobra u 19. časova u bioskopu Kulturnog centra Vršac prikazuje se mađarski film Budapest Noir u okviru programa Dani savremenog mađarskog filma u Južnom Banatu. U trećem kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Vršca izgubili su u Kraljevu od Sloge rezultatom 83-85. Fudbaleri OFK Vršca zabeležili su i 7. pobedu pošto su u utakmici 10. kola na domaćem terenu savladali Radnički Zrenjanina sa 2-1. Na Vršačkom bregu održano je 11. prvenstvo Srbije u planinskom trčanju pod pokroviteljstvom Sportskog atletskog saveza, a u tehničkoj organizaciji Vršačkog atletskog kluba 1926 i grada Vršca. Na startu su se pojavili takmičari i takmičarke iz 28 atletskih klubova sa teritorije cele Republike Srbije u kategorijama stariji pioniri i pionirke, mlađi juniori i juniorke, stariji juniori i juniorke, seniori i seniorke, atletske škole i veterani. Javno-komunalno preduzeće 2. oktobar obaveštava meštane naseljenog mesta Sočica da će zbog regeneracije bunara vodosnabdevanje biti obustavljeno od 13. do 15. oktobra. U navedenom periodu biće obezbeđena cisterna sa pijaćom vodom koja će biti postavljena u centru sela. Do kraja dana u Vršcu oblačno sa kišom i umerenim severozapadnim vetrom. Temperatura u padu. Utorak još hladnije, najviša dnevna temperatura do 10 stepeni. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.